Nakon smrti majke, cjelokupna porodična imovina pripala je jednom bratu. Brat koji je ostao bez nasledstva optužuje svog brata da je prevarom uz pomoć policije i pravosuđa došao u posjed cjelokupne porodične imovine. Radi se o nekretninama u centru Banja Luke, stanovima, automobilu, otpremnini i kući u jednom elitnom selu kod Banja Luke. Borba oko imovine postala je borba sa sistemom. Ja se zovem Vanja Milašinović. Rođen sam 28.12.1981. godine u Banja Luci. Tu sam proveo praktično cijeli svoj život od rođenja tokom rata. Tu sam završio osnovnu školu, bugarsku, Georgi Stojkov Rakovski, zatim gimnaziju, a kasnije i ekonomski fakultet. Tokom studija sam bio i boravio u Sjedinjenim Američkim Državama kao jedan od stipendista vlade. Dodjeljivali su tu stipendiju nekim od najboljih studenata po osnovu različitih kriterija, a sam fakultet sam završio sa pohvalama kao jedan od najboljih studenata ekonomskog fakulteta u Banja Luci. Od 2016. godine živim u inostranstvu, tačnije u Luksemburgu, gdje sam se preselio sa porodicom. Vanja Milašinović svjedoči kako je Banja Luku i Republiku Srpsku napustio nakon nekoliko godina pokušavanja da dokaže da je pravno prevaren. On je u sukobu sa svojim rođenim bratom za koga tvrdi da je uz pomoć sistema pravosuđa, konkretno tužilaštvo u Banja Luci i policije, uspio da svu porodičnu imovinu nakon smrti majke prepiše na sebe. 2018. godine mi je majka preminula. Zatim, poslije toga su se krenule dešavati jako čudne i neobične stvari, gdje je cjelokupna imovina porodična pripala mojem bratu, mojem biološkom bratu, da ga tako nazovem, pošto odnosi nisu baš najbolji. Kada sam dobio dokumentaciju, odnosno poslije 2 ili 3 godine mukotrpnog rada i zahtijevanja od različitih institucija da dobijem navedenu dokumentaciju, uvidio sam da je potpis koji se nalazi na tom spornom ugovoru praktično falsifikovan. Da tako kažem, potpis odgovara potpisu brata, a majka u navedenom periodu se nije mogla potpisati. U skladu s tim podnio sam krivičnu prijavu protiv svog biološkog brata, protiv Vedrana Milašinovića, i odmah su krenuli, da tako kažem, problemi. Čak i prije samog podnošenja krivične prijave bio sam kontaktiran od strane ljudi iz policije neformalnim putem koji su tražili od mene mito. Vanja tvrdi da su u Banja Lučkoj policiji nudili da sastave izvještaj o počinjenom krivičnom djelu koji će proći na sudu, ali da mu je rečeno da će to da ga košta. Koji su rekli da u suštini se može dogovoriti, da tako kažem, i da cijena za navedeno iznosi 5.000 eura, a to dogovoriti je u stvari značilo da oni iz policije mogu da podnesu izvještaj o krivičnom djelu protiv bilo koga u skladu sa mojim željama i da oni imaju svoje ljude u tužilaštvu, što je bilo jako poražavajuće, jer za pravosudni sistem, za pravni sistem tužilaštvo i policija moraju raditi razdvojeno. Čak su rekli da u suštini bi dio novca trebao da dam odmah, pola novca, a pola novca bi trebao da dam kada policija napiše izvještaj o učinjenom krivičnom djelu. Znači, bez obzira na bilo kakve dokaze, bez obzira na bilo kakvo pravne istražne procedure. A kao što sam rekao, drugi dio novca je bilo kada policija napravi izvještaj o učinjenom krivičnom djelu. Uvjeravali su me tada da nadležni tužilac koji bude, da on neće imati drugog izbora nego da će morati da ide sa podizanjem optužnice. Kasnije sam neke od tih ljudi u aferi koja je potresla MUP, s obzirom da je to bilo 2018. godine, neke od tih ljudi sam prepoznao kao lica koja su bila uhapšena, a sama ta svoja saznanja sam svojevremeno podijelio sa policijom na saslušanju, na kratkom saslušanju u 2021. ili ranije. Iz Banja Lučke policijske uprave nisu odgovorili na zahtjev da za potrebe filma omoguće razgovor sa načelnikom policijske uprave Milošem Brkićem ili sa nekim od rukovodilaca sektora za privredni kriminal.
Nije odgovoreno ni na pitanja u vezi sa optužbama Vanje Milašinovića koji za korupciju i traženje mita optužuje pojedine pripadnike te policijske uprave. Milašinović tvrdi da je policija radila vještačenje potpisa po zahtjevu njegovog brata, kao i da su policajci obavijestili njegovog brata i advokate njegovog brata da je u toku istraga. Sva ta pitanja poslali smo Banjalučkoj policijskoj upravi, ali su ostala bez odgovora. Ja sam podnio onda, nekad 2018. godine sam podnio, skupio sam odgovarajuće dokaze koji su upućivali na to da pokojna majka se nije mogla potpisati i koji su upućivali na to da je taj sporni potpis jako podudaran, da tako kažem, sa latiničnim potpisom mojeg biološkog brata Vedrana Milašinovića, i ja sam to podnio u novembru 2018. godine sa nadom da će se to pokrenuti na zakonit i regularan način, da tako kažem. Ono što mi je bilo prvo jako čudno da niti tužilaštvo, niti policija me nikada nije povodom toga kontaktirala. Također što je isto upadalo jako također što se moglo primijetiti da sam nakon toga podnio i dopune krivičnih prijava u skladu sa dinamikom kako sam prikupljao dokaze. Samu tužiteljicu Željku Fabić sam kontaktirao nekoliko puta telefonskim putem kako bi se informisao o daljem toku istrage. Ista preko telefona je odbijala bilo kakve podatke da mi da, bilo kakvu informacije, što koliko sam informisan od pravnih stručnjaka, od advokata, je njeno zakonito pravo. Ono što je zaista nevjerovatno i što je prosto nemoguće, što baca još veću sumnju na regularnost cijelog procesa i na zakonitost cijelog procesa, je ta da sama tužiteljica je indirektno potvrdila da osumnjičeni Vedran Milašinović nije bio niti saslušan, niti na bilo koji način kontaktiran, a da je isti čak angažovao advokate, kako sam kaže, da ga brane pred tužilaštvom. Ni manje ni više je angažovan advokat Darko Kremenović, takozvani prljavi advokat, kojeg sumnjičim za teška krivična djela u ovom cijelom procesu. Znači, navedeno je apsolutno nemoguće. Kako je moguće s jedne strane da ta osoba ili osobe nisu saslušane, a da sa druge strane su oni bili informisani da se protiv njih vodi odgovarajući proces i da na tome se nije stalo, nego da je ta osoba angažovala advokate koji su aktivno učešće uzeli u cijelom procesu. Znači, jako puno nelogičnosti i neregularnosti koje bacaju sumnju na teške kriminalne radnje, teška krivična djela kao što su trgovina uticaja, primanje i davanje mita, ometanje pravosuđa. Advokat Kremenović je u telefonskom razgovoru rekao da ne zna stranke u ovom postupku i da nije bio angažovan na slučaju on, već njegova kancelarija. U istrazi je zanimljivo da, recimo, Vedran, njegov brat, uopšte nije ispitan. Znači, uopšte ga nisu ispitali na okolnosti zaključivanja tog ugovora o doživotnom izdržavanju. Vanja je na svoj zahtjev po privatnoj osnovi angažovao Forenzički centar iz Banja Luke koji je utvrdio, znači radi se o privatnom dokazu, da razumijemo odmah njegovu dokaznu snagu, gdje su vještaci iz tog Forenzičkog centra utvrdili da je na mjestu ugovora o doživotnom izdržavanju gdje se potpisala Milašinović Slobodanka u stvari potpis Milašinović Vedrana. Međutim, kažem, svjestan sam dokazne snage takvog dokumenta, on je objektivno privatna isprava i u tom smislu nema tu dokaznu snagu. Međutim, u obrazloženju naredbe o provođenju istrage se taj nalaz ili taj dokaz uopšte ne spominje. Jer kaže da ona nije bila u stanju da potpiše. Druga, niko nije saslušan u tom postupku. Brat se pripremao da bude saslušan. Angažovao je advokate, što je naravno njegovo pravo, i ti advokati dostavljaju spis tužilačkih punomoći kada eventualno tužilac brata pozove Vedrana da da izjavu da ima branioca ili zavisi u kom svojstvu ili je možda samo svjedok ili osumnjičeni, nije bitno. Da ima ili advokata u bilo kom, znači advokati su poslali punomoć i kažu mi njega zastupamo u ovom predmetu.
Međutim, nikad on nije pozvan da da izjavu, što je za mene čudno. Nikad nisu pozvani ni ljudi koji je njihova majka radila, ona je radila u ovoj regulatornoj agenciji za električnu energiju, tamo vezano za nekakav novac, za nekakve otpremnine koje on isto tako na osnovu toga uzeo sve sebi. Uglavnom, posljedica ovog postupka je da je bratu pripalo, sada njemu nije pripalo ništa. Ako je to slobodna volja njihove majke, okej. Ali ja lično mislim da to nije slobodna volja njihove majke, zato što majka u tom momentu jednostavno nije bila u stanju. Cijeli taj slučaj je imao jako neku čudnu dinamiku, s obzirom da onoliko koliko sam informisan, da oštećeni, da prva radnja u istrazi koja se treba uraditi, da se sasluša oštećeni, mene u tom momentu niko nikada apsolutno nije saslušao. Dokazi su bili jednostavno toliko uvjerljivi da su ukazivali na to, prije svega medicinska dokumentacija, je ukazivala na to da pokojna majka uslijed blokade desne strane zbog moždanog udara koji je pretrpljen nekoliko mjeseci prije, tačnije mjesec i pol dana prije potpisivanja spornog ugovora, nije sa svojim hvatom mogla savladati gravitaciju kako je i navedeno u stvari u toj medicinskoj dokumentaciji, a ostali dokazi su bili također toliko uvjerljivi da jednostavno sam smatrao da neće biti drugog rješenja nego da se podigne optužnica protiv Vedrana, odnosno podigne optužnica protiv mog biološkog brata Vedrana Milašinovića. Kasnije sam saznao, odnosno dobio sam rješenje o odbijanju od strane tužilaštva i ono što je isto bilo jako neobično je to da sam navedeno rješenje u kojem se odbija moj krivični prijedlog, znači moja krivična prijava, zato što prema riječima tužilaštva majka se svojeručno potpisala. Je bilo neobično to da su mi oni uručili navedeno rješenje u jeku korone, znači kada je bio apsolutni lockdown u cijelom svijetu, vjerovatno znajući da ja fizički neću moći doći ovdje i da ću propustiti važne rokove. Važni rokovi su bili ti da oštećeni može da podnese prigovor tužilaštvu višoj instanci koji je u ovom slučaju bio glavni okružni tužilac Želimir Lepir. Uspio sam putem pošte navedeno sve da pošaljem, međutim također sam i tu dobio odbijanicu. Iz Banja Lučkog okružnog javnog tužilaštva su odgovorili da je tačno da je tužilac Željka Fabić 17. marta 2020. godine donijela naredbu o nesprovođenju istrage po krivičnoj prijavi koju je Vanja Milašinović podnio protiv svog brata iz razloga jer prijavljeno djelo nije krivično djelo. Navode da su žalbe na tu odluku bile neosnovane. Zahtjev za razgovor sa tužiteljkom Željkom Fabić je odbijen uz obrazloženje da postupajući tužilac javno ne komentariše svoje odluke. Advokat Vanje Milašinovića misli drugačije. Radi se o slučaju faktički ugovora o doživotnom izdržavanju koji je 2017. godine njegov brat zaključio sa njegovom majkom. Po ranijoj prijavi okružno javno tužilaštvo Banja Luka donijelo je naredbu da se istraga neće sprovoditi i ta odluka je postala, ajde da kažem, konačna u tom smislu, a on je meni, znači Vanja je meni došao nekad kasnije, ja sam malo pogledao te dokumente i dugo smo radili na tome, pripremali smo ovu ponovu prijavu, jer ne postoji zakonska smetnja da se ponovo može podnijeti prijava. I ja sam, pa zaista smo sigurno 2-3 mjeseca intenzivne komunikacije. Ja sam negdje, evo sad mogu pogledati, 4.3.22. godine podnio okružno javno tužilaštvo Banja Luka prijavu protiv Milašinovića Vedrana zbog krivičnog djela falsifikata. I negdje sredinom prošle godine, znači sredinom decembra prošle godine sam pisao jednu urgenciju okružnom javnom tužilaštvu. Od tada pa do danas ja nisam dobio nikakvu povratnu informaciju kao njegov punomoćnik. Ono što sam ja, kad smo pripremali ovu prijavu, primijetio to da je u ranijem postupku koji je vođen pred okružnim javnim tužilaštvom, tužilaštvo angažovalo vještaka Albu Mehmedašić Bravo. Ona je neuropsijatar iz Sarajeva i koja je
u svom nalazu koje je tužilaštvo imalo pred sobom, evo da ja sad da ne citiram, ona je rekla otprilike ovako, da je njihova majka bila liječena u Zavodu za fizikalnu medicinu i tako dalje i ona konstatuje da Milašinović Slobodanka nije bila u stanju staviti potpis desnom rukom. Znači ona decidirano tvrdi i taj nalaz je rađen po zahtjevu tužilaštva i taj se nalaz nalazi u tužilačkom spisu i vještak koji je tužilaštvo angažovalo kaže da skriptor, odnosno davalac izdržavanja, nije bila u stanju staviti potpis desnom rukom. U obrazloženju naredi da se neće sprovoditi istraga, tužilac kaže da je sposobnost Milašinović Slobodanki bila znatno redukovana. Logički stvari ne stoji u redu. Ako neko nije bio uopšte u stanju, znači uopšte nije bila u stanju, ne može biti znatno redukovan. Redukovan znači može nekako, nije u stanju znači ne može nikako. Nekog vremena poslije, znači u avgustu 2017. godine, nakon potpisivanja ugovora o doživotnom izdržavanju, Milašinović Slobodanka je bila sa svojim sinom Vedranom u policiji gdje je potpisala neke dokumente vezano za odjevu vozila. Mi smo te dokumente dobili zvanično od policije i na tim obracima se vidi da se ona uopšte ne može potpisati, da ona uopšte samo počela se potpisuje i nije uopšte mogla da se zaustavi sa potpisom. Čitav slučaj pratio je i grafolog, inače i sam vještak grafologije Dane Branković. Ja ne samo da sam utvrdio da nije majka potpisala, nego i ko je potpisao jer sam imao dovoljno elemenata. Evo, to je to. I ja iza toga stojim. Ovo stavljam na uvid svjetskoj stručnoj javnosti, ali ne pedagozima i psiholozima koji veze nemaju. Vještak Branković tvrdi da je do zaključka da se ne radi o potpisu lica za koje se tvrdi da je potpisalo notarski ugovor došao na osnovu više elemenata. Znači, pažljivom grafičkom komparativnom metodom. To je jedina metoda koja se koristi kod vještačenja rukopisa u potpisima, rukopisa brojeva i rukopisa u tekstu. Znači, grafička komparativna metoda, evo ovdje fino napisano, nedvosmisleno utvrđeno, nepodudarnost, pa se kaže postepeno ispisanog rukovima, po brzini pisanja, slobodi pokreta, podaci ispisani slova u potpisima, po ritmu pisanja, po redoslijedu pisanja, broju poteza kod ispisivanja slova, po položaju izgledu dijakritičkih oznaka jedina slova i š, po osnovnoj liniji pisanja, po međusobnom nepovezivanju ispisanih slova, po osnovnom uglu pisanja temeljnih, po međusobnoj veličini ispisanih izlaznih poteza. Brat Vanje Milašinovića je protiv vještaka Brankovića podnio krivičnu prijavu zbog lažnog izvještaja o vještačenju potpisa, ali je Banjalučko tužilaštvo i u tom slučaju donijelo naredbu o nesprovođenju istrage. Sama policija je neposredno odnosno u toku istrage radila vještačenje upravo za osumnjičenog Vedrana Milašinovića, tako da se navedeno tako da se samo po sebi postavlja pitanje integriteta i zakonitosti rada policije. Znači kakva je to policija i MUP koji radi vještačenje za osumnjičenog tokom, odnosno neposredno pred početak istrage i ni manje ni više je navedeno vještačenje sadrži logo policije jer su ga radili ljudi iz policije. Također je nejasno ostalo u kom svojstvu su ti ljudi radili, da li je to privatno ili poslovno ili je neka kombinacija. Ono što je isto još upalo u oči je još jedna nezakonitost, a to je ta da se to isto vještačenje koje je policija radila nalazi u tužilačkom spisu samo u izmijenjenom obliku. Pa ne znam kako je nadležna tužiteljica Željka Fabić mogla dopustiti da se navedeno vještačenje izmijeni, odnosno da li je ona učestvovala, postavljam pitanje, da li je ona učestvovala u tom falsifikovanju te dokumentacije ili je to rađeno po njenom nalogu ili po nalogu nekog trećeg. Ono što je isto također još jako sporno u tom svemu je to da je sama policija uradila vještačenje koje je išlo u smjeru
podizanja optužnice protiv Vedrana Milašinovića, da bi zatim 2 mjeseca poslije toga urađeno drugo vještačenje, znači sa istim brojem u kome su konstatovane potpuno drugačije stvari. Uvidom u vještačenja policije o kojima Vanja Milašinović govori vidi se da se 2 vještačenja razlikuju u određenim elementima, iako se radi o identičnom dokumentu. Vanja Milašinović navodi i nelogičnosti u vezi sa uzimanjem izjava od svjedoka u Zavodu za rehabilitaciju Zotović u Banja Luci. Kaže da je on od policije dobio informacije da su uzimane izjave od zaposlenih u tom zavodu, ali da su te izjave volšebno nestale. Te izjave se istina spominju u tužilačkoj naredbi, međutim nigdje ih nema u tužilačkom dosjeu, u tužilačkom spisu. Znači to sve baca jednu jako veliku sumnju na regularnost cijelog procesa i postavlja se pitanje za koga u stvari tužilaštvo radi i koja je to i kakva sprega između policije i tužilaštva. Tužilaštvo je svjedoči Vanja Milašinović potvrdilo dopisom od 21. aprila 2021. da je postupajući tužilac dozvolio kopiranje dokumenata, izuzev kopiranja izjava saslušanih lica, kao i da je to potvrdilo dopisom od 23. decembra 2021. Da je bio samo jedan svjedok koji je saslušavan tokom cijelog postupka. Vanja vjeruje da su policija, tužilaštvo i advokat njegovog brata bili na neki način povezani. Iz policije nisu odgovorili na pitanja u vezi optužbi na račun policije, odnosno pojedinaca iz policije, ali je načelnik Banja Lučke policije na jednoj konferenciji za novinare nakon pitanja kratko prokomentarisao slučaj. Poznato mi je prijava Vanju Milašinovića, mislim da je lice koje živi trenutno u Luksemburgu, ako se ne varam. Negdje vani radi, jel? Je li to u pitanju? Jeste. To su određeni problemi koje on ima sa bratom, imovinsko-pravne prirode spor. Policijski službenici Policijske uprave Banja Luka su postupali u 2 slučaja, saslušani su svi, predmet kompletan sa izvještajem dostavljen na postupanje nadležnom tužilaštvu. Tako da za eventualno dalje informacije bi trebalo da se obratite okružnom tužilaštvu Banja Luka. Jasno, ove optužbe na račun pojedinih policajaca. Ne bih želio to da komentarišem uopšte. Spomenuo sam da je u avgustu 2017. godine Milašinović Slobodanka pokušala da potpiše neke dokumente u policiji vezano za odjavu vozila. Znači to su zvanični policijski dokumenti. Kad je policija vještačila 2020. godine, nijedan od tih dokumenta nije uzet kao sporan ili kao nesporan. Znači, iako su to zvanične dokumentacije od policije, prilikom vještačenja to se nije koristilo. Zašto se nije koristilo, to sad možemo samo nagađati. Ono što je još isto dosta sporno je činjenica da tužilaštvo ni MUP nisu se usudili, ja bih tako rekao, nikada da vještači, iako sam ja to tražio putem krivične prijave, podudarnost potpisa Vedrana Milašinovića kao osumnjičenog sa spornim navedenim potpisom. Njihova teza je bila da je taj potpis na neki čudan i neobičan način evoluirao, da je nekako se mutirao u potpis gotovo identičan osumnjičenom Vedranu Milašinoviću. Vanja Milašinović također optužuje Ljubomira Gogića za traženje mita. Prema njegovim riječima, Gogić je bio dugogodišnji direktor Kriminalističko-tehničkog centra, ustanove čiji su pripadnici radili vještačenje po zahtjevu njegovog brata. Ljubomir Gogić je po zahtjevu Osnovnog suda u Banja Luci radio vještačenje potpisa majke, tužioca i tuženog i utvrdio da se nesporno radi o svojeručnom potpisu. Vanja takvo vještačenje ne prihvata. Da još stvar bude apsurdnija, pošto sam odbio da dam taj takav mito, gdje imam i dokaze u vidu snimaka koje sam snimao, isti je utvrdio praktično nemoguće stvari. Isti se u toku sudskog procesa uopšte nije osvrnuo na medicinsku dokumentaciju, niti na vještačenja koje su radili doktori, nego je praktično utvrdio stvari koje su apsolutno nemoguće, kao da je, kako on sam kaže, potpis majke regresirao, jel? Jednostavnim pretraživanjem, čak i u Google, vidi se da navedeni pojam uopšte ne postoji. Znači, kad ga najveći svjetski pretraživač Google ne zna, onda očigledno da se radi o nečemu totalno, u potpunosti nepostojećem i izmišljenom.
Koliki je apsurd taj i takav govori i činjenica da isti vještak tokom sudskog procesa uopšte nije se osvrtao na činjenicu da postoji potpis urađen u Ministarstvu unutrašnjih poslova, nego je uzimao određene potpise iz drugih nekih institucija, konkretno iz kliničkog centra, kao da se u kliničkom centru ovjeravaju potpise, a ne u MUP-u. Znači, vadite ličnu kartu i ostale dokumente u MUP-u, u Ministarstvu unutrašnjih poslova, znači, a ne u kliničkom centru. Znači, da li je on bio toliko neuk, neobrazovan ili se samo pravio da je neuk i neobrazovan, zaključite sami. Gogić Ljubomir je profesor pedagogije i psihologije, on isto nema stručnu legitimaciju da vještači predmete iz ove oblasti, jer određen broj godina unazad, ja imam presudu okružnog suda gdje je zabranjeno tim takozvanim grafolozima da uopšte mogu vještačiti. Sad druga je stvar što su oni imali internu neku kvalifikaciju, odnosno edukaciju u policiji, koja nigdje javno nije verifikovana. Da li to može biti edukacija od 7 dana, ko je bio edukator, nigdje nije verifikovana. I sad oni u ime državne institucije vještače, a onda još dodatnu nesreću pravi Ministarstvo pravde gdje takve osobe imenuju za vještake, za dokument, molim vas, za dokumenta. Na zahtjev za razgovor sa sudskim vještakom Ljubomirom Gogićem nije stigao odgovor. Vanja tvrdi da jednostavna simulacija i poređenje 3 potpisa sa spornim potpisom njegove majke nedvosmisleno pokazuju da njegova majka nije autor spornog potpisa na ugovoru o doživotnom izdržavanju. Prema toj simulaciji najsličniji potpis spornom potpisu je potpis njegovog brata. Bitno je napomenuti u suštini da tužilaštvo, okružno tužilaštvo, čak neke krivične prijave koje sam podnio, ne samo protiv svog biološkog brata Vedrana Milošinovića, nego protiv drugih lica, uopšte nije uzelo u obzir. Znači, u konkretnom slučaju radilo se o prijavama protiv NN lica iz Banaka, kao i protiv Vedrana Milošinovića za falsifikovanje punomoći koja je omogućila slobodan pristup računu i kao i za sumnju u krivično djelo prevare. Ono što je tu jako sporno je činjenica da tužilaštvo apsolutno je izignorisalo navedene krivične prijave i ono što je uradilo da je jednostavno navedene krivične prijave spojilo sa postojećim predmetom. Koliko su mi advokati objasnili i pravnici, navedeno je zaista moguće, ali mora postojati rješenje o spajanju, znači to se radi pod određenim uslovima kada su osumnjičeni ista lica, kada se radi o nekoj vrsti kao produženog krivičnog djela i tako dalje. U ovom slučaju tužilaštvo je, da kažem, zloupotrijebilo navedeni institut samo da bi prikrilo neregularnosti u svojim redovima. Iz okružnog tužilaštva u Banja Luci su na ove optužbe odgovorili da tužilaštvo može više prijava spojiti u jednu ukoliko se radi o istom prijavljenom licu i istom krivičnom djelu, a u cilju donošenja jedinstvene tužilačke odluke. Vanja Milošinović tvrdi da tužilaštvo ništa nije uradilo ni po njegovoj prijavi protiv notara koji je ovjerio ugovor o doživotnom izdržavanju, a koji je u međuvremenu preminuo. Šta reći posle svega? Znači, posle tih svih silnih nezakonitosti, neregularnosti, sumnje u kriminalna djela iz ljudi od policije, iz tužilaštva, osim da li se zaista treba zapitati da li te institucije štite kriminalce, da li te institucije štite građane. Po mojem iskustvu i ono što sam ja doživio, mislim da ne štite građane. Znači, sve se radi na jedan krajnje zakulisan, usudio bi se reći podzeman, netransparentan način. Znači, treba se postaviti pitanje da li te radnje koje je MUP radio, da li su to neke radnje koje radi neka mafijaška struktura, ja bi se usudio da kažem. Možda je to preteška riječ. I postavlja se pitanje da li tužilaštvo je uopšte nezavisno i da li oni imaju ikakvu moć da rade nezavisno od MUP-a. Po mojem mišljenju mislim da nemaju. Mislim da su okružno tužilaštvo i posebno specijalno tužilaštvo su po mojem dubokom uvjerenju institucije koje su duboko zagrezle u nezakonite i usudio bi se reći kriminalne radnje. Što se tiče Visokog sudskog tužilačkog vijeća, bitno je i to spomenuti da sam se i njima žalio kako bi se protiv Željke Fabić konkretno pokrenuo disciplinski
Postupak, kao što sam već spomenuo, ništa od toga nije bilo. Ja bi se usudio reći da to Visoko sudsko tužilačko vijeće su marionete tih svih zakulisnih radnji i nezakonitih radnji, marionete, jedni zarobljenici korupcije. Mi stojimo sa stanovišta, ako vještak tužilaštva, koji tužilaštvo angažovao, kaže da ona, Milašina Slobodanka, nije bila u stanju da potpiše, i ako imamo ove sve, tako da kažem, nelogičnosti u ovom postupku, ja sam smatrao da postoji element da se ponovo podnese prijava, i rekao sam već da do danas, eto skoro, sad će više od 10 mjeseci, nikakve informacije nisam dobio od tužilaštva u smislu da li je bilo kakva tužilačka odluka, pa ne znam, proveće se istraga, obustavlja se istraga. Mislim da je to malo i predugo, s obzirom da ovo nije sad, ovo je maltene istraga u istrazi. Jer za mene ovdje postoji određeni elementi postupanja policijskih službenica, pogotovo te osobe koja je bila vještak, koja se napola pojavljuje kao sudski vještak, pa se napola pojavljuje u kapacitetu privatnog vještaka, što u principu nije sporno, ali ne možeš u istoj situaciji biti, ne možeš ti biti vještak po privatnom kapacitetu, a da tvoja institucija kasnije vještači na isti okolnosti u službenom kapacitetu. To je za mene, ne mogu da kažem, ali to je najmanju ruku zloupotreba položaja ili nešto. Ni u tom smislu mi nikakvu povratnu informaciju nemamo. Na jednom od parničnih postupaka koji se također u istoj stvari vodi na Osnovnom sudu u Banja Luci svjedočio je zaposlenik notarske kancelarije u kojoj je sačinjen ugovor o izdržavanju. Vanja tvrdi da je svjedok lagao na sudu. Naravno, vi ćete me sad pitati zbog čega ja mislim da je on slagao, pa odgovor je dosta jednostavan. Sam notar je bio dužan da konstatuje po zakonu sve svjedoke koji su bili prisutni. Ti svjedoci su također morali da se potpišu prema zakonu o notarima. Ugovor toga nema, ugovor to ne stoji, tako da ako neko nije bio konstatovan, onda ga nije ni bilo. Znači, tu je dosta jasna situacija jer u tom svemu nema neke naknadne pameti. Znate, ne možete vi ni kao notar da budete sve mogući da u jednom momentu tvrdite jedno i da jedno dokumentujete, a da onda godinu dana kasnije kad se digne uslovno rečeno figurativno govoreći neka frka, da onda sjetite se sad bio je Marko, Janko i ovaj i onaj. Također, ono što je isto jako sporno i podsjetit ću vas, zbog čega ja smatram da je navedena osoba uključena u teške kriminalne radnje, se radi o poznaniku Vedrana Milošinovića, što je sam potvrdio. Ono što je isto još također sporno u njegovoj izjavi je to da je on rekao da se u knjizi takozvanoj OPU, to je opšti poslovni upisnik, znači to vam je otprilike onaj drugi potpis koji i kad odete u opštinu gdje se vi potpisujete, da ga nije moralo biti. To je jako sporno iz jednostavnog razloga, zato što kada ovjeravate jedan običnu fotokopiju, vi se morate potpisati u tu knjigu, a kada ovjeravate ugovor gdje se dijeli imovina koja je sticana 2 generacije, znači kada ovjeravate neki ugovor koji je neki dokument koji je notarski obrađen, koji je po samoj svojoj prirodi i zahtjevniji, i kompleksniji, i rizičniji, i skuplji i sve tako. I još jedna stvar vezana za sam ugovor o doživotnom izdržavanju. On je sačinjen kod jednog notara ovdje u Banja Luci 17.6.2017. godine i sudski vještak Stanković Slobodan je rekao da je ona sposobna da razumije, da kažem, da je mentalno sposobna da razumije šta pravno znači taj ugovor o doživotnom izdržavanju i kakve su njegove posljedice prilikom njegovog potpisivanja i kakve su posljedice u momentu njene smrti. Taj isti dan je, imamo dokaz za to, je njegova majka Milašina Slobodanka bila na predoperativnom pregledu u DEA Medici, koji je trajao, 5, 6, 7 sati. U stvari 5, 6, 7, 8 nekih medicinskih papira je taj dan bilo. Taj dan je urađen i potpis vještača i taj dan je urađen potpis ugovora. U notarskoj knjizi, vi kad radite bilo kakav notarski papir, potpisujete se na dokumenti, potpisujete se u knjigu, takozvana OPU, njenog potpisa nema. Znači ona se nije se potpisala
na taj ugovor. On ne smije kao zaposlenik biti prisutan potpisivanju ugovora. Znači ne smije. Znači zakon o notarima je dosta jasan. Znači svjedoci ne mogu niti smiju biti zaposlenici notarskih kancelarija jer time sam notarijat gubi smisao jer notari su ogledalo države. Ako notari lažu i bave se kriminalom kao što je ovdje bio slučaj, šta se onda treba očekivati od države? Brat Vanje Milašinovića, Vedran, nije prihvatio da stane pred kameru i na taj način ispriča svoju verziju priče. On je trenutno sudija jednog osnovnog suda u Bosni i Hercegovini, a za sudiju je imenovan u martu 2022. godine. U opširnom pisanom odgovoru odbacuje sve optužbe svog brata, navodeći da godinama trpi pritisak, kao i da u čitavom slučaju nema ništa sporno. On tvrdi da je majka s njim potpisala ugovor o doživotnom izdržavanju jer se on inače, za razliku od svog brata, brinuo o majci. Kao dokaze prilaže vještačenje potpisa urađeno od strane sudskog vještaka, naredbu o nesprovođenju istrage po krivičnoj prijavi koju je protiv njega podnio njegov brat, naredbu Republičkog tužilaštva o nesprovođenju istrage protiv notara Milenka Delića, kao i vještačenje koje je po nalogu tužilaštva uradila jedinica za forenziku Kriminalističko-tehnički centar Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Priložio je i notarsku potvrdu sačinjenu 15. oktobra 2018. godine u kojoj piše da je ugovor u prisustvu svjedoka zaposlenika notarske kancelarije sačinjen u stanu primaoca izdržavanja. Vedran Milašinović navodi i da su dva različita tužilaštva utvrdila iste činjenice, kao i da je njegov brat već izgubio 3 parnična postupka koja je pokrenuo protiv njega. Spori i vještačenje vještaka Dane Brankovića jer, kako tvrdi, vještak nije uopšte imao u vidu potpise njegove majke nakon doživljenog moždanog udara. Dostavio je i presudu u svoju korist, a nakon što je brata tužio za povredu časti i ugleda. Prvih nekoliko mjeseci i može se reći godinu dana, možda čak i 2 je bio period adaptacije koji je bio jako po mom mišljenju težak. Novi ljudi, nova sredina, novi kolege na poslu, nove stvari, dosta je toga bilo različito. Sam stil života je puno drugačiji nego kod nas. Ono što je moj utisak da se puno više radi i da puno više stvari se dešavaju na neki brži i efikasniji način. Može se reći da ovdje institucije rade dosta kvalitetno svoj posao, a zato su ljudi koji rade u tim institucijama. Znači ovdje se ne donose besmislene odluke kao što je slučaj u Banja Luci i moj je generalni utisak taj da u Banja Luci, odnosno u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, vlada veliko nepovjerenje prema institucijama, a zato su zaslužni i ljudi koji rade u tim institucijama. Sve te neke odluke kao što je moj slučaj podsjećaju na to i
bacaju jednu veliku sumnju da se radi o nekim nečasnim i nezakonitim radnjama. Recimo, u mojem konkretnom slučaju zaista je frapantno da vještak koji me ucjenjivao, Ljubomir Gogić, dođe na, recimo, civilnu parnicu i da zna sve detalje istrage koja je vođena, koja je po mom mišljenju bila velika farsa. Mnogi ljudi tamo u Bosni i Hercegovini prozivaju nas, da tako kažem, na određeni način, ljude koji su otišli u inostranstvo kao da smo sad napustili ili kao da nismo spremni da se borimo. Međutim, dole je nemoguće se boriti protiv korupcije, ja bih rekao. Znači, vi kad se borite isto protiv korupcije, ljudi iz tih istih institucija vas prozivaju na način da vas na nekoj ličnoj osnovi vrijeđaju i da vam govore da ste ludi, da niste normalni, da ste ovakvi ili onakvi. Znači, uvijek ide taj neki napad tih ljudi koji su vezani za korupciju, koji su donijeli te i takve besmislene odluke pod utjecajem korupcije na nekoj ličnoj osnovi.